Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je tokom obilaska radova na novoj COVID bolnici da je završena za manje od 4 mjeseca, na što je izuzetno ponosan. Predsjednik kaže da će ova bolnica biti opremljenija od onih u Batajnici i Kruševcu. Ja opet nisam bio siguran da ćemo za 4 mjeseca uspjeti da to uradimo, ali to pokazuje koliko se i Srbija promijenila i koliko imamo sve više kompanija na koje možemo da se oslonimo da svoj posao urade kvalitetno, da ga urade u roku. Posebno mi je drago što vama iz Kliničkog centra Vojvodine će to mnogo da znači, pre svega u pomaganju drugim bolesnicima, dakle što ćete moći da ih primite, da im pružite zaštitu i negu, a ovo ovdje da ostane rezervisano bar u ovakvim trenucima kada imamo velike probleme sa COVID-om, da mogu ovdje da budu primljeni i da dobiju najbolju moguću negu i najveću moguću brigu. Ono što je također važno, to je da verujem da ćemo, ukoliko nastavimo sa ovakvom stopom rasta, da ćemo pre kraja godine moći da još uvećamo plate zdravstvenih radnika. Dakle, kad kažem zdravstvenih radnika, mislim i na lekare, mislim i na medicinske sestre, na medicinske tehničare i drugo medicinsko, čak i nemedicinsko osoblje koje radi u zdravstvu, tako da mislim da su to dobre vesti. U prethodne 3 godine smo im realno uvećali više nego u prethodnih 15 godina, tako da nadam se da će se taj trend nastaviti. Pokazalo se da su ti ljudi najveći posao uradili za našu zemlju u trenucima kada je to bilo najteže i kada je bilo najvažnije. U samoj bolnici nalazit će se 2 operacione sale, angiosala, 2 rengena, 2 skenera, odjeljenje sa ultrazvukom, endoskopija, laboratorija, 5 ambulanti i 8 mjesta za dijalizu. Izgradnja je koštala nešto manje od 28 miliona evra. Primetit ćete da mi gotovo ništa nismo gradili u prethodnih 50 godina do pre nekoliko godina. Tada smo krenuli sa velikim kliničkim centrom u Nišu. Sećam se kada sam došao, bila je livada. Tako, Zorane, ničeg nije bilo. Bukvalno livada je bila kada sam došao. Danas je to jedan od najmodernijih kliničkih centara na jugoistoku Evrope. Beogradski će biti do kraja godine prva faza završena, sljedeće godine sve ukupno završeno. Krenula je rekonstrukcija i sklanjanje dela objekata Kliničkom centru Vojvodine, dakle, koji će da upravlja i ovom bolnicom. Ide posle toga, tu uvijek ima problema to kad vam finansira. Plaćamo mi, a novac, da ne bi bilo odmah sve plaćeno, finansira recimo Evropska investiciona banka, pa uvijek čekate bezbroj procedura i svega drugog, pa kreće i Kragujevac, što je veoma važno, i imamo čak 11 opštih bolnica u Srbiji koje podižemo, od Pirota, Smederevske Palanke, Kikinde, Vranja, Loznice, svakog drugog, mnogih mjesta u Srbiji, Aranđelovca, dakle mnogih mjesta u Srbiji. Vjerujem da će to biti mnogo važno. Trenutno su na Mišeluku u toku završni građevinski radovi koji će, kako je planirano, biti završeni do kraja mjeseca. Veličina zgrade je 19.500 m2. Bolnica će imati 220 kreveta na intenzivnoj i 404 kreveta na poluintenzivnoj nezi. Prvi pacijenti bit će primljeni početkom septembra.